بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة الله والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها المسلمون الحمد لله رب العالمين نا سواكو بلغداتي أنا يبيشي خوال الله نا بلغداتي وبتي خوال الله na još jednoj prilici nama koji nas je poživio u mjesecu Ramadanu, prilici da promijenimo svoja stanja, da promijenimo znači ono zbog čega Allah će nas kažnjavati na sudnjem danu i na ahiretu općenito. Pa zahvala Allahu što nam je omogućio priliku da popravimo kod sebe to što imamo popraviti. I ovo je prilika u mjesecu svakom da popravi ono što ima popraviti, a ne kako su mnogi shvatili da je to mjesec nekakvog pokazivanja, mjesec gdje se okuplja, gdje se ne dočekaju otići na teraviju, da se okupe jedni da vide braću, drugi da vide sestre. Mjesec jela dobrih, gdje insano gladni, pa dobije dobar apetit, pa naveče, mašala, bogati iftari, ljepote i tako dalje. Znači, to je sve daleko od ispravnog shvatanja mjeseca Ramadana, nego obrnuto. Ovaj mjesec je mjesec da se pati nefs, mjesec patnje nefsa, mjesec patnje duši, mjesec kada se duši staje na žulj. E to je taj mjesec gdje se usteže prije svega od jela i pića, koji je tekako veliki uzrok gafleta srca, nemara srca. A mnogi ne mogu ni razumjeti šta znači budnost srca zbog upravo sitosti i prezasićenosti. Pa mi ćemo nastaviti ovdje, gdje smo stali zadnji puta, došli smo ovdje do sure Al-Imran, završili smo 153. ajet. Sad ovdje imam 154. i 155. ajet. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Thumma anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan nu'asa yaghsha ta'ifatan minkum. وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. Što znači, zatim vam je poslije nevolje spokojstvo spustio snom koji je neki od vas obuzeo, dok su drugi brinuli samo o sebi, misleći o Allahu ono što nije istina. Mislima paganstva govoreći, imamo li mi ikakva udjela u pobjedi? Reci, sva pobjeda pripada samo Allahu. Oni u sebi kriju ono što tebi ne pokazuju. Govori, da smo ikakva udjela u pobjedi imali, ne bismo ovdje izginuli.
reci, i da ste u kućama svojim bili, opet bi oni kojima je propisano da poginu, izašla mjesta pogibije svoje. Da Allah iskuša šta je u grudima vašim i da ispita šta je u srcima vašim. A Allah dobro zna šta je u grudima. One od vas koji su uzmakli na dan kad su se dvije skupile sukobile, doista je šetan naveo da posrnu zbog nečeg od onoga što su prije zaradili. A Allah im je već oprostio jer Allah prašta i blage. Kaže Ibn Kathir, uzvišeni Allah navodi svojim robovima spokojstvo i mir koje je na njih spustio kroz san, koji je obuzeo dok su bili pod oružjem, zabrnuti, oprvani nevoljom. Drijemež u ovakvoj situaciji dokaz je spokojstva. Kao što Allah ukazuje u poglavlju Al-Anfal kad govori o Bedru, pa kad je rekao i kad vas san obuze kao spokojstvo od njega. Ibn Abi Hatim navodi predanje od Ibn Masuda koji kaže drijemež u borbi je od Allaha, a u namazu od šeitana. Buhari donosi drugo predanje od Denesa koje prenosi od Talhe da je rekao: bio sam od onih koji je uzeo drijemež u bici na Uhudu, pa mi je sablja više puta iz ruke ispala. Ispala bi, uzeo bi. Ovako to prenosi u poglavlju Al-Magazi kao muallak predanje. U poglavlju At-Tafsir navodi ga direktno od poslanika sallallahu alaihi wasallam sa lancem od Šajbana. Katada Enesa ibn Talhe koji kaže: obuzeo nas je san dok smo bili u bojnom poretku u bici na Uhudu. Pa kaže zatim: pa mi je ispala sablja iz ruku, pa sam je uzimao, ispadala, pa sam je uzimao. U vezi s ovim Allah uzvišeni kaže: zatim vam je poslije nevolje spokojstvo ulio kroz san koji je neki od vas obuzeo. Znači, one koji imaju vjeru i izvjesnost, postojanost i iskreno pouzdanje u njega. Oni su čvrsto uvjereni da će Allah pomoći svog poslanika i dati mu da se ispune njegove nade. U tom smislu kaže: dok su drugi se brinuli samo o sebi, to jest njih nije obuzimao san zbog uzbuđenja, nemira i straha, misleći o Allahu ono što nije istina, znači mislima paganstva, to jest džahilijeta. Drugom ajetu uzvišeni Allah kaže: nego ste pomislili da se poslanik i vjernici nikad neće vratiti porodicama svojim. Naime, oni su mislili da je pobjeda mušrika postala odlučujuća i da su islam i njegovi sljedbenici uništeni. Ista stvar je s onima koji sumnjaju, budući da njima naumpadaju također ovako loše misli. Nakon toga Allah uzvišeni saopćava da oni govore u toj situaciji: imamo li mi ikakav udjel u pobjedi? Pa kaže: reci, sve pripada samo Allahu. Oni u sebi kriju ono što tebi ne pokazuju i govore, a zatim komentira šta u sebi kriju. Kaže: oni govori da smo ikakva udjela u pobjedi imali, ne bi ovdje izginuli. To jest, to kriju od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Ibn Ishak navodi predanje od Zubeira koji kaže: sa Allahovim poslanikom doživio sam da nam je Allah dao san kada je među nama zavladao strah, pa nije bilo nijednog da mu brada nije pala na grudi. Zatim kaže: tako me Allah čujem riječi Mu'teba ibn Kušajra kao u snu kako govori: da smo ikakva udjela u pobjedi imali, ne bismo ovdje izginuli. Od njega sam i ja napamet naučio. U vezi s tim uzvišeni Allah je objavio: oni govore da smo ikakva udjela u pobjedi imali, ne bismo ovdje izginuli. Ovo prenosi Ibn Abi Hatim. Pa kaže i nastavlja Allah: reci, i da ste u kućama svojim bili, opet bi oni kojima je propisano da poginu izašli na stratišta svoja. Kaže: ovo je sudbinska odredba koju uzvišeni Allah odredio i nepobitna presuda koja se ne može izbjeći ni izvrdati, kako bi Allah iskušao šta je u grudima vašim i kako bi ispitao šta je u srcima vašim. On vas iskušava onim što vam se događa, kako bi razlikovao lošeg od dobroga i izdvojio vjernika od licemira u riječima i djelima. Za ovo što Allah kaže, Allah zna šta je u grudima, to jest kakve tajne i skrivene stvari se tu nalazi. Pa zatim Allah uzvišeni kaže: on je među ovama koji su uzmakli na dan kada su se dvije skupine sukobile, doista je šetan naveo da posrnu zbog onoga što su prije zaradili. Znači, posrnuli su zbog nekih njihovih prethodnih grijeha. Neki predstavnici zdrave tradicije kažu: u nagradu za dobro djelo spada dobro djelo i poslije njega, a u kaznu za loše djelo spada loše djelo poslije njega. Zatim kaže: Allah im je već oprostio to što su pobjegli, jer Allah prašta i blage. On oprašta grije i blage prema svojim stvorenjima, pa prelazi preko toga.
to bi bilo to što se tiče skraćenog tefsira ova dva ajeta. Dobro, idemo dalje. Znači, imamo ovdje sad tri ajeta. O vjernici, ne budite kao oni koji ne vjeruju i koji govore za braću svoju kad odu na put po zemlji ili se budu borili, da su bili s nama, ne bi umrli ili poginuli. Pa Allah tim čini tugu u srcima njihovim, a Allah daje život i smrt. On dobro vidi ono što vi radite, a ako vi na lavom putu poginete ili umrete, doista su oprost od Allaha i milost bolji od onoga što oni ga milaju. I bilo da umrete ili poginete, vi ćete kod Allaha sigurno sakupljeni biti. Kaže Ibn Kathir, uzvišeni Allah zabranjuje svojim robovima vjernicima da budu kao nevjernici koji imaju iskvareno vjerovanje, pa govori o svojoj braći koji umru na putu ili u ratu, da su to ostavili, ne bi im se desilo to što se desilo. Pa kaže, o vjernici, ne budite kao oni koji ne vjeruju i koji govore za braću svoju, to jest o braći svojoj kada odu na put po zemlji, to jest odputuju radi trgovine ili nečeg sličnog, ili se budu borili, to jest učestvuju u boju, to jest džihadu, da su s nama bili, to jest u gradu, ne bi umrli ni poginuli. Na putu ili u boju pala, time čini tugu srcima njihovim, to jest stvara ovo uvjerenje u duša njihovim kako bi osjećali još veći bol za svojim mrtvim i poginulim. Nakon toga uzvišeni Allah odgovara, jer Allah daje život i smrt, to jest u njegovoj ruci stvaranje i njemu se sve vraća. Tako da niko ne može ni živjeti ni umrijeti bez njegove volje i određenja. Kao što se nikom život ne može produžiti ni skratiti bez njegove presude i određenja. Allah dobro vidi šta vi radite, to jest njegovo znanje vi dopiru do svih stvorenja i ništa mu se ne može sakriti. A ako vi na Allahovom putu poginete ili umrete, doista su oprost i milost bolji od onoga što oni ga milaju. To znači da je pogibio na Allahovom putu kao i smrt sredstvo za postizanje Allahove milosti, oprosta i zadovoljstva, što je bolje od opstanka na ovom svijetu i svih njegovih prolaznih stvari, jer svako ko umre, njemu će se vratiti, pa će ga on nagraditi sa njegova djela, bila dobra ili zla. Zato uzvišeni Allah kaže, i bilo da umrete ili poginete, vi ćete sigurno oživljeni i sakupljeni biti. Kraj ovdje kratkog tefsira na ove ajete. Ovako samo me ovi ajeti posjećaju, znači kad je bila sezona vam, da dolazimo u Siriju, hidža i džihad, kad su nas pod danim znacima sažaljevali tom vaktu, pa kad se ovdje prelazio genocid i sve ono što je poznato, kome je poznato, isto ovako su slično govorili, da nisu otišli, jel? Ne bi bili u tim tamo musibetima, da su ostali vam,
ko ljudi, jel, da žive normalno. Pogledajmo, znači da se to, Allah ovdje opisuje, da su to riječi nevjernika. A koliko je samo onih bilo isto koji su kao muslimani i danas dani gledaju ovdje ovom teritorijom, jel, nečim najgorim na dunjalukom. Znači, gledaju ovu teritoriju Bermudskim trokutom. Ko zna šta je Bermudski trokut, toko gledaju. Znači, nešto što je ne prilazi tom, progutat ćete. Znači, ta se zemlja gleda ova Sirija, to jest ovaj oslobodilački teritorije kao nešto najgore i tako dalje. Jel? Pa čuli smo šta Allah kaže za takva slična razmišljanja. Evo ovo je baš ajetno, do sad smo čitali. Smrt koja te vreba, stići ćete, pa makar bili na Havajima, makar bili u kućama svojim u kojoj se prijatno osjećate. Smrt se ne može odgodit, smrtni čas, madje god bili. I da ne duljim puno oko toga, idemo dalje. Od 159. do 164. ajeta. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ كل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ وَمَن يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ أَفَمَنِ تبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Kaže, sa lavom milošću ti si blag prema njima, a da si grub i tvrda srca bio, razbježali bi se iz tvoje blizine. Zato im praštaj i moli da im bude oprošteno i dogovaraj se sa njima. A kad se odlučiš, u Allaha se pouzdaj, Allah doista voli one koji se u njega uzdaju. Ako vas Allah pomogne, niko vas pobijedit neće. A ako vas napusti, pa ko je taj koji vam osim njega može pomoći? I u Allaha neka se uzdaju vjernici. Nije moguće da vjerovjesnik šta utaji, a onaj ko šta utaji doći će na sudnji dan s tim što je utajio. Zatim će svakom u potpunost biti dano ono što je zaslužio i nikom neće nepravda biti učinjena.
Zar je onaj koji je Allahovo zadovoljstvo slijedio kao i onaj koji je Allahovu srdžbu navukao i prebivalište mu je džehennem, a užasno je to stjecište. Oni su kod Allaha po stupnjevima i Allah dobro vidi što oni rade. Allah je vjernike milošću svojom darovao kad im je poslanika između njih poslao, da im ajete njegove kazuje, da ih očisti i da ih knjizi i mudrosti pouči, iako su prije očito zabludi bili. Kaže Ibn Kathir, dosta ovdje ima, dobro. Kaže, uzvišenje Allah obraća se ovdje svom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, ukazujući mu kao i vjernicima na blagost i lijepu riječ koju je pokazao prema svojim sljedbenicima, koji slijede njegovu zapovijest i izbjegavaju ono što zabranjuje. Samo Allahovom milošću ti si blag prema njima, kaže Allah, to jest uz milost Allah. Hasan al-Basri kaže, ovo je ahlak Muhammedov sallallahu alaihi wa sallam s kojim ga je uzvišen Allah poslao. A ovaj časni ajac sliči riječima uzvišenog, došao vam je poslanik između vas, teško mu je što ćete na muke udarit, pa brine o vama, prema vjernicima je blag i milostiv, u suri Teubi 128. ajet. Zatim uzvišen Allah kaže, a da si grub i tvrda srca bio, razbježale bi se iz tvoje blizine, to jest da si imao ružnu riječ i grubo srce prema njima, oni bi se razbježali, da bi napustili. Međutim, Allah je oko tebe sakupio, činio te blagim prema njima, što je omekšao i njihova srca. Moram ovdje malo stati. Ove pretežno se pozivaju sljedbenici strasti i javni grešnici i branioci njihovi i tako dalje. Citiraju ovako slične ajete, postavljen na pogrešno mjesto. Kada insan bude oštar u kritici prema takvim, pa kaže, jel, kada se direktno i otvoreno kaže istina, odmah se oni bacaju za ružan ahlak i citiraju ovakve, jel, ajete i slično, jel, što ide u kontekst o kojem govori ova ajeta, ako što vidimo ovdje, znači radi se o nastupu riječi, da tu ne budu ružne riječi, džahilijetske riječi, jel, dok se daveti i dok se pozivaju, pominje, da to se kroz džahilijet, jel, i ružne riječi radi, nego na ispravan islamski način, jel, bez upotrebe džahilijeta. Međutim, danas nekom kad kažeš boj se Allaha, grijeh je to što činiš, odmah nemaš ahlaka jer si bio direktan. Moraš, znači, ti to celofanit. I danas je generacija navikla na celofanjenje jer su određene daje pretjerane u tom ophođenju, ajmo reći ovoj nastupu davetskom, pretjerali su u lijepom ophođenju, pa je to otišlo nizbrdo. Pa danas slučajno ako povisi što u svakom slučaju od sunneta, kada vidimo, jel, u drugim predavanjima, jel, u predajama gdje je poslanik alejselatu vesselam znao da se srdi, jel, i na hutbi da povisi ton i seks opisuje da se pocrvenilo lice, znao se lice zacrvenit, pa vena da izađe na čelu i tako dalje. Znači, to se ne uzma u obzir. Ili Omerova, na primjer, reakcije radijallahu anhu i oštrina, to se ne uzma u obzir. Nego, kod njih je, navikli su, znači, na šaptanje, šaputanje, osmijeh, znači tišinu, indirektno celofanjenje, i kao takvi ne mogu nikad dostići stepen bogobojaznosti, nikad. Jer takvi uvijek sebi iznalaze opravdanje, kao što i vidimo, uvijek, znači, vraćaju se na Allahovu milost, zloupotreba shvatanja Allahove milosti i tako dalje. Jel, imalo se tu dosta toga reći, idemo dalje. U tom smislu, Abdullah ibn Amr kaže, ja nalazim svojstva Allahovog poslanika i u prethodnim knjigama, on nije osoran, niti grub, niti bučan po trgovištima, on na zlo ne uzraća zlim, nego prašta i blago postupa.
Zatim im kaže prašta i moli da im bude oprošteno i dogovara se s njima. Kaže, zato se Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem dogovarao sa svojim ashabima u vezi s onim što se dešavalo, umekšavajući im srca kako bila djelotvornija. Tako se on s njima dogovarao prilikom bitke na Bedru da idu prema karavanu. Oni su tad rekli, Allaho poslaniče, da se nam predložili da idemo preko mora, išli bismo s tobom. Da si krenuo s nama do Berkul Gamada, pošli bismo s tobom. I ne bismo ti rekli, kao što su Musaovi ljudi rekli njemu, idite ti i tvoj gospodar, pa se borite, a mi ćemo ovdje ostati. Nego ti kažemo, kreni i mi ćemo s tobom i pred tobom kao borci tvoje s lijeve i desne strane. On se s njima savjetovao također na Uhudu, da li da ostanu u Medini ili krenu prema neprijatelju. Čina je predložila da idu prema neprijatelju pa je izašao. Savjetovao se i na dan saveza u pogledu potpisivanja primirja za trećinu tadašnje Medine, što su odbili Sa'd ibn Mu'ad i Sa'd ibn Ubade, pa i on od toga odustao. Savjetovao se na Hudejbiji da krene prema porodicama mušrika kada mu je Siddik rekao, mi nismo došli da napadamo bilo koga, nego smo došli da obavimo umru. Pa je i njemu tako odgovorio, složivci se sa njim. I u vezi sa slučajem potvore, on je rekao, recite mi šta da radim o muslimani, misli sam potvoru za Ajšu, recite mi šta da radim o muslimani sa onima koji su potvorili moju suprugu. Tako mi je Allaha, ja o svojoj supruzi ne znam nikakvo zlo. A s kim su je potvorili, tako me Laha, ja od njega znam samo dobro. Dakle, on se s njima savjetovao kao o ratovima, tako i o drugim stvarima. Ovdje malo da stanem da kažem. Pogledajte, tadašnje znači generacije, paste dobro. Tadašnje generacije, prve generacije, još oni znači koji su bili ispred poslanika, poslanik ispred njih, i od najboljih generacija, kada su neki od njih imali smjelosti potvorit Aishu radijallahu anha. Pa šta se čudi danas kad potvaraju, ne znam, nas ili nekog iz našeg doba. Evo, da li počeši od mene ili počeši od bilo koga drugog. Šta se čudi, šta tu objašnjavat plaho? Kada uvijek takva, znači, generacija će postojati takvih pacijenata i bolesnika koji će sudit po pretpostavkama i biti brzi na obaraču. Oni koji loše misle o muslimanima, to je glavna njihova bolest. Znači, sumnjičenja, loše mišljenje o muslimanima, sud i povođenje za pretpostavkama. Sud na osnovu pretpostavke, sud i sumnje. I to je opasna bolest. To je velika opasna bolest koja vodi u dubine džehennemske. Najgore je to je gora opasna bolest od bluda. Što? Pa svi, niko ne sumnja dok čini blud, da je to, ajde mora proći, bit će to nekak, ili da vidi to dobrim činom. Nikako, niko to od muslimana ne sumnja. To samo kafiri mogu, jel, koji su sebe halalili mnoge harame. Ali dok ovo musliman ne primijeti dok čini i dok ima to, znači, tu bolest, on to na sebe ne primijeti. To je taj musibet, umišljenost. Znači, on je umišljen. I takvim ne možeš prikućiti, ne možeš doći do njega. I istog se javlja i oholost i tako dalje. I ide dalje, nizbrdo. Zato kažem, to je veći musibet. Kada neko boli od takve bolesti, samo molite Allaha da nas sačuva od svih bolesti, svjesno i nesvjesno, koje imamo, jel? Da nas izliječi i pomogne da se izliječimo. Amin. Doista nećemo se uspjeti izliječiti osim putem proučavanja, putem saznavanja, što je nažalost danas, što možemo vidjeti onako, bar iz mog gledišta, stajališta, što sam mogao primijetiti, da je narodu mrsko učit mal broj. Uvijek je to tako bilo. Uvijek je to tako bilo. Allah opisuje nekoliko ajeta. Najviše što je spomenuo što se tiče većine, Allah Azza wa Jalla, kada govori o većini u Kur'anu, najviše što je spomenuo, najviše ajeta je oni koji, znači, ne znaju. Su većina nezalice.
većina neznalica. I narod neće, možemo vidjeti, jel, ovako, majmo reći, putem ovih društvenih mreža, možemo onako vidjeti malo neke statuse, jel, otprilike, narod neće da uči, neće da saznaje. Daleko je narod od želje za učenje, malo pojedinaca samo. I od tih isto pojedinaca možemo sad vrste i podvrste. Ima oni koji malo na kaščicu uzmu i misle da su dotakli sve. Znači odmah sebe veličaju, prevlučavaju, a na kaščicu uzeo. Nije proučio meselu detaljno, a već sud ima, već je ulema, ima svoje mišljenje. Već je postao ulema, ima svoj stav. Samo je nešto načuo, no, površinski proučio, već ima svoj stav. Znači danas je vrijeme, jel, kad su svi ulema. Ne možeš nikom prikućiti. Dođe neko godinu dana u vjeri, podučava on tebe. Ti si učenik. Znači, ne gleda koliko ti znaš, koliko ne znaš, koliko si naučio, koliko si u vjeri, ne gleda u to. Znači, on tebe podučava. Danas je katastrofa generacija, najbolji lijek je zaobilazit ljude. Klonit se ljudi na globalnom nivou. Ibn Mađe navodi predanje od Ebu Hurera, koji prenosi do vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, rekao, onaj s kim se savjetuje, pod obavezom je. Od Džabira također navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kad se neko od vas posavjetuje sa svojim bratom, nek mu da savjet. A kad se odlučiš, Allah se pouzdaje. To jest, kad se s njima posavjetuješ o nečemu i na to se odlučiš, onda se Allah pouzdaje, jer Allah doista voli one koji se u Allaha uzdaju. Ako vas Allah pomogne, niko vas pobijeti neće. A ako vas ponizi, pa ko je taj koji vam osim njega može pomoći? I Allaha se neka uzdaju vjernici, i ovaj ajet vezuje se za naprijed navedene riječi, a pomoć nema osim Allaha silnog i mudrog. Al-Imran 126. ajet. To smo ranije već imali. Nakon toga uzvišeni Allah im naređuje da se Allaha pouzdaju, pa kaže Allah neka se uzdaju vjernici, nije moguće da vjernik šta utaji. Kaže Ibn Abi Hatim, navodi predanje od Ibn Abbasa koji kaže, u bici na Bedru bili su izgubljeni jedan pokrivač od kadife, pa su rekli, možda ga Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo. Pazite ovo. Nakon toga uzvišeni Allah objavio ajet, nije na vjerovjesniku da šta utaji. Pogledajte ovdje sumničenje, subhanallahu. Allahu stan. Kad na poslanika su neki znali sumničit, pazite ljudi. Znači neki, to je, hoću da kažem samo o toj bolesti, o prisustva te bolesti. I da onaj ko boli od te bolesti, samo mu Allah može pomoći da se izliječi, da primijeti. Takvim ne možeš prikući da kažeš mu, pa znaš ti da si ti bolestan. Ma ko je bolestan? Ti si bolestan. Znači, nema riječi za njeg da ti njemu moraš prikući da mu kažeš. Evo, ovo vam iz iskustva isto govorim. Nema tog pristupa. I pogledajte, takvi, znači, na poslanika su znali sumničiti. Možda je poslanik uzao. Zamisli, hasbi Allahu wa ni'mal vekil. Hasbi Allahu wa ni'mal vekil. Pa šta se mi čudimo danas nekim pacijentima sličnim ovima? Sad se imamo čudit plan. Nego samo im kategorisat ovako marginirati i prekrižiti, selam alejk, zaobilazit, nema druge. To je lik zaobilaženje. Kaže, nakon toga objavio ajet, nije na vjerovjesniku da šta utaji, to je iznevjeri. Kaže, ovo je tvrdnja da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čist od svake pronevjere pri izvršavanju povjerenja koje mu je ukazano, podijeli pline slično. Znači, baš tako, kad su lupetali da je poslanik uzeo nešto, jel, od plijena, pa šta se mi čudimo što lupetaju neki šetani za mene kako ja kradem donacije, uzimam, iskorištavam. Evo vam ljudi odgovora. Evo vam odgovora. Kad su poslanika potvrli, pa ko sam ja, jedna sića praška da mene neko ne bi ispotvaro. Jel tako? Isto tako. Ti bolesnici i pacijenti. Znači ovdje moramo, učimo da prepoznamo pacijente. Da prepoznamo pacijente, da se sačuvamo od njihovih, od fitne, jel, koju oni siju. I da takve zaobilazite, jer nema, nemojte slučajno reći, možda može se popraviti, možda uzme pouku,
možda ga ja mogu uputit, možda ćeš ti zalutat sa njim zajedno. Samo ga se kloni, znači će god ga primijetiš. Uveliko i naširoko. Ma ko da budi, ma ko da budi. Zatim kaže uzvišeni Allah, kaže, a onaj ko šta utaji, donijet će na sudnji dan i to što je utajio. Zatim će svakom potpunosti biti dano ono što je zaslužio i nikome neće biti nepravda učinjena. To predstavlja snažnu prijetnju, žestok prijekor. Pogled toga postoji i sunetska zabrana u više haditha. Imam Ahmed navodi predanje od Ebu Malika Al-Ajja koji prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najgora je utaja kod Allaha kad čovjek uzme aršin zemlje ili komšija komši, makar i pedan, kad je zemlja jedna do drugi. Ako to uzmi, na sudnjem danu će mu obrat biti okačen taj aršin od sedam zemalja. Ovaj primjer, jel? Čak i kafiri znaju najbolje, jel, koliko se to dešava danas u praksi. I danas, znači dani, svađa oko zemlje i pedlja zemlje i centimetra zemlje i tako dalje. Pa vidite koliko Allah strog, koliko Allah strog, znači zbog pedlja zemlje na sudnjem danu će biti kačeno, vješano, ovrat i bit će problema. Imam Ahmed navodi od Mustavrada ibn Šaddada hadis u kojem stoji: čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: ko bude nama u službi, pa ako nema stan, neka uzme stan. Ako nema supruge, neka se oženi. Ako nema sluge, neka pronađe slugu. Ako nema životinje, to jest jahalice, neka je uzme. Ko uzme nešto drugo osim toga, on je varalica. Ovo neću da komentarišem. Imam Ahmed navodi predanje od Ebu Humejda Sadija koji kaže: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaposlio je nekog čovjeka po imenu Ebu Latavije iz plemena Ezd na sakupljanju zekijata, pa mu je taj došao, rekao: ovo pripada vama, a ovo je meni poklonjeno. Allahov poslanik alejhi salatu ve selam tad se uspao na minber, rekao: šta je s čovjekom kojeg mi pošaljemo da radi, pa on kaže: ovo pripada vama, a ovo je meni poklonjeno. Što nije sjedio u kući svog oca i majke, pa da vidi hoće mu biti poklonjeno ili ne. Tako mi onoga u čiju ruci moj život, niko od vas neće uzeti od toga bilo šta, a da to na sudnji dan ne donese na svom vratu. Pa ako bude deva, ona će rikat, ako bude krava, ona će mukat, ovako ovaj preveo, ako bude ovca, ona će blejat. Nakon toga podigao je ruke toliko da smo svi vidjeli bjelinu pazuha, a zatim rekao: Allahu moj, sam li saopćio, i to ponovio tri puta u navodi Buhari Muslim od Sufjana ibn Ujajna. Imam Ahmed navodi predanje od Ebu Hurere koji kaže: među nama je ostao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, spomenuo varanje i kazao koliko je to veliko, zatim rekao: na sudnji dan neki od vas će doći s devom na vratu dok ona riče, pa će govoriti: Allaho poslaniče, pomozi me, ja ću reći: ja ti ništa ne mogu pomoći od Allaha, ja sam te već prije upozorio. Neki od vas će doći s konjem za vratom koji hrže, pa će govoriti: Allaho poslaniče, pomozi mi, ja ću reći: ja ti ništa ne mogu pomoći od Allaha, ja sam te već prije upozorio. Neki će od vas doći s blagom na plećima, pa će govoriti: Allaho poslaniče, pomozi mi, ja ću reći: ja ti ništa ne mogu pomoći, ja sam te već prije upozorio. Autori sahiha to nade Abu Hajjan. Pogledajte ovdje, znači, kako će biti odgovarano kada budu govorili, jel, oni koji su griješili: Allaho poslaniče, pomozi mi, jel? Šta će biti odgovor? Ja sam te već prije upozorio. Pa zar nisu bili hadisi? Ne mogu samo da neko rekne: pa dobro, to se misli koja poslanik lično sreo. Ne. Zar nismo mi upozorili hadisima? Zar i to nije govor Allahovog poslanika, nije se na to vaselam? Nećemo sad raspravljati o nekim, jel, hadisima i vjerodostojnosti onom. Govorimo, znači, o onom tavatur hadisima i onim koji su se svi složili, jel, i vjerodostojnost čija je neupitna, koji dosta ima. I ono koje je opće poznato, što mi znamo, jel, da je istina. I da je došlo od Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Šta je danas problem?
Danas je problem svejedno ući u grijeh, svejedno prekršiti zabranu, kalkulisanje grijeha, ovo je veliki, ovo je mali, ovo nije problem, ovo je problem. To je danas problem. Zato kažem, Ramadan je prilika reformi imana, regeneracija, restart, da se insan restartuje ili obnavljanje imana, ako ga ikad imao. Ovo govorimo za one koji, za pad imana, za one koji ga nisu mi ostvarili nikad, zna se, prilika je da ga ostvarim. Ramadan je zato poseban mjesec, pa treba ga iskoristiti svakodnevno i uporan biti. Dalje, znači, od Ibn Šuajba, on je od njegovog oca, odnosno djeda, prenosi da je rekao, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao, vratite iglu i ono što je sašiveno, jer na sudnjem danu varanje će biti sramota, vatra i pogrda za ono ko to učini. Ebu Bekr ibn Merdaveh navodi predanje od Burejda, koji prenosi od vjerovjesnika, da je rekao, kamen će bačen biti u džehennem i padat će 70 godina, a neće stići do dna. Isto tako će donijeti ono što je utajeno i bacit će se s njim, a zatim će se reći onom koga je utajio, donesi ga. To je značenje riječi Allaha uzvišenog, te kaže, a onaj ko utaji, doći će na sudnji dan s tim što je utajio. Ebu Davud navodi predanje od Samura ibn Džunduba, koji kaže, kad bi Allaho poslanik dobio neki plijen, on bi naredio Bilalu da pozove ljude da prime svoj plijen, pa zatim bi određivao petinu i ostalo dijelio. Tako je jednom nakon poziva došao neki čovjek s pletenom uzdom i rekao, Allaho poslanić, ovo je sve što smo uzeli od ratnog plijena. On mu je rekao tri puta, jesi li čuo Bilala kako zove? Odgovorio je da. On ga pitao, pa šta te spriječilo da dođeš? Kad se ovaj izvinuo, onda mu je rekao, ne, ti ćeš s njim doći na sudnji dan, ali ti ja to neću primiti. Pa za Allahove riječi, zar je onaj koji je Allahov zadovoljstvo slijedio, kao i onaj koji je Allahovu srdžbu navukao? Jer tog je prebivalište džehennem, a užasno je to prebivalište. To znači, nije jednak onaj koji slijedi Allahov šarijat, zaslužuje njegovo zadovoljstvo i nagradu, pa je udaljen od teškoći njegove kazne, sa onim koji je zaslužio Allahovu srdžbu i navukao je na sebe, jer on od nje neće moći pobjeći. Njegovo je prebivalište džehennem, a loše je to prebivalište. I u tom smislu uzvišen Allah također kaže, zar je onaj koji zna da je istina ono što je objavljeno od gospodara tvoga, kao onaj koji je slijep, to u suri Ar-Ra 19. ajet. Znači, pogledajmo još jedan od dokaza, oni koji se zavaravaju da griješeći Allahu, bit će to nekak, vjeruju u Allahov oprost, vjeruju čak i u džennet bez polaganja računa, subhana, vjeruju, znači, kockaju se sa Allahom, kockaju se sa svojim ahiretom. Evo Allah im obavještava odmah, samo da su, znači, uzeli čitati, ako malo razmišljati, čitati, razmišljati da to dođe do svijesti. Pasite ljudi, imamo dva stanja, imamo stanja kada čovjek čita, ne dolazi do svijesti, samo je formalno tu, sam sebe zavarava, da bi sebe rekao da on od onih koji nešto čitaju, znaju, proučuju, pročito je, pa onda lupa iz svoje glave i lupeta, nije mu uopšte došao do svijesti, nije razumio. Da Allah sačuva od bolesti svakorazni danas koji vrebaju. Pa ovdje imamo obavijest, nije isti onaj koji slijede lavo zadovoljstvo kao onaj koji ne slijedi, koji slijedi mišljenje svoje, ili koji slijedi mišljenje nekakve uleme nekog šeha koji nije pojasnio i objasnio i dokazao to mišljenje legitimno, ispravno, isto od vam kaj. Nikakva razlike nema. Ha slijedili svoje mišljenje neispravno, ha slijedili mišljenje neispravno nekog šeha, nekog daje, priznatog, poznatog, apsolutno vam je isto. Nikakve razlike nema to što si ti slijedio pogrešno mišljenje nekog šeha, a ne svoje mišljenje. Pogrešno. Nikakve razlike nema. Isto vam je to. Tako da, evo, ovdje imamo obavijest od Allaha Azza wa Jalla da neće biti isti oni koji su slijedili Allahovo zadovoljstvo
i oni koji su mislili da slijede Allahovo zadovoljstvo, u stvari su slijedili svoje zadovoljstvo i zadovoljstvo svojih duša u griješenju Allahu azza wa jalla. Pa kaže zatim uzvišeni Allah govori, njima pripadaju stupnjevi kod Allaha, to jest oni koji čine dobro i koji čine zlo imaju odgovarajuće stupnje. Stupnjev jednih su u dženetu, a drugih u džehennemu. Kao što Allah kaže, svakom će pripast stupnjevi prema ono što su radili. I zato uzvišeni Allah kaže, Allah dobro vidi što oni radi. Znači on će im to ispuniti. Allah je vjernike milošću svojoj darivao kada im je zaposlanika jednog između njih poslao. On je ukazao milost ovoj vrsti kako bi mu se mogli obraćati, pitati ga, s njim sjediti, koristima. Na drugom mjestu kaže, reci, ja sam čovjek kao i vi, meni se objavljuje da je vaš Bog jedan Bog, sura Kehf 110. ajet. Najvećitije ukazivanje milosti jeste to da je poslanik između njih tako da oni s njim mogu razgovarati i obraćati mu se u pogledu razumijevanja onog što kaže. Zato uzvišeni Allah kaže da im ajete njegove kazuje, to je Kur'an, i da ih očisti, to je zapovijeda im dobro, a odvraća od zla, znači od munkera, grijeha, griješenja, ono što Allah ne voli, kako bi im se duša oslobodila i očistila od prljavštine i ružnih stvari vezani za širk i paganstvo, džahilijet, jel? I da ih knjizi mudrosti pouči, to je Kur'anu i sunetu, iako su prije, to je prije ovog poslanika, u očitoj zabludi, to je u zabludi neznanju, očito i jasno za svakog. Kraj ovdje, tefsira, ovih ajeta, jel? Evo, pogledajte ovdje, znači da im očisti od čega? Od džahilijeta. Da im očisti od džahilijeta u srcima koje nosi. Vi primanjem islama, ili mi primanjem islama, nismo očistili džahilijet. Ovo su se mnogi zavarali. Mnogi su mislili primanjem islama, to jest nabacivanjem kecelje islama, kostima islama. Šta ovo podrazumijeva? Kostim kecelja, brada, nikab, ne znam. Govorimo o ekstremnim slučajima. Nećemo govoriti onima koji su polumuslimani, ne znam, polubogobojazni, nešto djelimično. Ovo, nećemo govoriti o tim. Govorimo o ekstremnim slučajima. Govorimo o onim kao pod nam znacima potpunim, koji nema se ništa vanštinski prigovor. Sve je tu, brada, kao vanštinski, sve u redu. Sve okej, okay, klanja se, sve. Znači, posti se ništa. Ali, dragi Allahu, kad mu staneš na žulj, kad mu aktiviraš džahilijet, kad usta otvori, kada skine, spadne mu na trenutak ona kecelja što je nosi, odnosno, pokaže se da u stvari to kecelja što nosi. Kecelja ehlu sunneta, maska. Maska selefijska, maska selefije, maska ehlu sunneta. Hoću da kažem, valja očistit džahilijet, društvo moje. O, umišljeni, o, zavedeni, valja očistit džahilijet, srce. Zavavili ste se vanštinom, a zapostavili nutrinu. Pogledajte ovaj moj video o bratstvu u ime ideologije, a ne u ime Allaha. Tu će malo se detaljnije pojasniti ovo. Znači, džahilijet valja očistit. Evo vam ajeti. Evo vam tefsir. Evo, reći, ovo je grubo. Ovo je vam ona grubo s kojom sam pričao, kako oni gledaju. Da sam grub i osoran. Evo vidite kako sam grub i osoran. Zato se oni bježe iz moje, razbježavaju iz moje blizine jer ne vole istinu takvi pacijenti. Ne vole da čuju o sebi istinu. A u suštini islamu i ne trebaju takvi. Ne trebaju islamu i Allahu, ne trebaju glumci. Allahu trebaju ljudine, ko što jedan rekao, i muškarčine, znači oni koji će nositi ovu vjeru. Zato mi danas i nemamo ljudina i muškarčina koji će se pobrinuti na globalnom nivou umeta, znači da spase umet, da spase potlačene muslimane, to je san o tom pričat, jel tako? I da ne bi duljio, to bi bilo to u ovom prvom druženju, drugog dana Ramadana, jel? Danas je drugi dan, juče nismo uspjeli, nije kako insan planija, nego kako određeno. Pa, inšallah, molim Allah da nam omogući da ustrajemo u dobrim djelima. Amin, ja rabbil alamin, i vas Allah da nagradi koji ste tu sa mnom u druženju, jel, na ovakav način u ime Allaha, da nam Allah primi, da nas sastavi u džennetu.
u njegovo ime, da nas upiše da smo od onih koji su se u njegovo ime sastajali, pa bar i ovak, na ovakav način. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.